Cigarete Niške fabrike duhana Philip Morris od danas poskupjele za 10 dinara po paklici, a nove cijene su posljedice usklađivanja akciza po novom kalendaru koji će važiti od januara 2017. godine. Odluka o poskupljenju cigareta iz Niške fabrike već je objavljena u službenom glasniku, a zbog usklađivanja specifičnih akciza poskupio je i Pall Mall. Očekuje se da će od nove godine i ostali proizvođači cigareta podići svoje cijene. Ministrica državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić ranije je najavila da će akcize na cigarete uskoro biti povećane za 2,28 dinara i da će po pakli cigareta iznositi 64 dinara. Povećanja su predviđena prijedlogom izmjena i dopuna zakona o akcizama koji predviđa da se u periodu od 2017. do 2020. godine na svakih pola godine akciza poveća za 1,5 dinara. Cilj je dalja harmonizacija akcizne politike sa standardima Evropske unije, posebno kada je riječ o cigaretama, u cilju smanjenja sive ekonomije u prometu akciznih proizvoda, posebno duhanskih. Skupština bi do kraja mjeseca trebalo da izglasa ovaj zakon koji predviđa postepeno povećanje akciza, kako bi se u prihvatljivom vremenskom roku dostigao minimalan nivo oporezivanja akcizom koji u Evropskoj uniji iznosi 90 eura na 1000 cigareta, a u Srbiji do sada 54 eura.